Dobro veče, poštovani gledaoci, a i vama, preletačima, pregovaračima, ucjenjivačima. Ovo je mreža. Znaju li probosanske stranke šta žele i šta su im uslovi za koaliciju s HDZ-om i SNSD-om? Jesu li u startu kapitulirale od Čovićeve moći i Dodikove bahatosti? Ekskluzivno za mrežu, Borut Pahor govori o evropskom putu naše zemlje, podjeli Evrope, opasnosti od srbijanske neutralnosti, prijetili podjele Balkanu i zbog koga, o otvorenom Balkanu i opasnom ruskom utjecaju. Kako je politička korupcija u Tuzlanskom kantonu dostigla vrhunac? Jesu li preletači koštali 250.000 maraka? Kako je moć Kukića nestala, a stranka se raspala? Srbija dobila legitimne bošnjačke predstavnike, Ujedinjeni Bošnjaci Sandžaka do Ujedinjene islamske zajednice. Jesu li Čović i Dodik otvorili politički tender? Pa ko da više iz Sarajeva, taj će i biti partner za vlast. Znaju li probosanske, građanske, bošnjačke stranke šta hoće i šta žele u pregovorima sa Čovićem i Dodikom? Imaju li svoje uslove, plan i cilj? Imaju li bar jedan strateški projekat za početak? Jesu li se sve izgubile pred Čovićevoj sigurnosti i Dodikovoj bahatosti? Znaju li čuvari Bosne i Hercegovine iz Sarajeva i lijevi i desni i ovi sa centra šta hoće osim vlasti, premijerskih i ministarskih funkcija, direktorskih pozicija? Jeste li kapitulirali pred Dodikovim zahtjevima i Čovićevim uslovima? Znate li šta radite, kuda vodite i s kim? Ko drži ključ sarajevske stranačke enigme u priči Melihe Škrijelj? Gužva u HDZ-ovom domu, stolica viška, ali zna se da prvu drži Dragan Čović. Morat ćete se mijenjati. Mislim, mijenjati se na poziciju. Ja sam svoj mandat davno stavio na dispoziciju. A ruku pružio njima, trojki, koja predstavlja osmorku s tendencijom rasta do devetorke, potencijalno 11-orke. Koncept dogovoren, program u pripremi. Pazi što želiš. Pazi što želite. Novi pristup, nova matrica igra se u njihovom osmorkinom dvorištu, a ne u starim dvorištima u kojima ovi igraju i pobeđaju uvijek. Veoma je bitno ići na takozvanu win-win strategiju, strategiju koju svi dobijaju. Nama ne treba matematika, nego nam treba jasan stav. Ovo o čemu cijelo vrijeme pričamo. Šta mi hoćemo, jer znamo šta nećemo. Mora se znati šta to traži Čović, šta mu možemo, a šta mu ne možemo dati. A nakon što je dobio Dom naroda po svojoj mjeri, Čović traži vlast. Bez političke konkurencije, ojačan Miloradom Dodikom traži sve, diktira vrijeme i tempo pregovora. Ali i učesnike istih, u pozadini sa starom dugogodišnjom političkom braćom, kako je nazivao SDA, sada je Čović službeno pregovore započeo sa delegacijom prijatelja, koji više nisu isključivo bošnjačka legitimna strana. Rokovi ističu, naša je želja da u vlast, kako je god napravili, imamo do kraja ove godine. Postigli smo visok nivo saglasnosti da je vrlo važno da buduće vlade imaju konkretan program, da imaju konkretna plan djelovanja, a ne da se formira ni vijeće ministara, ni federalno, ni vlade na drugim nivoima, samo na osnovu toga što ima dovoljan broj zastupnika, dovoljan broj ruka, podjela resora. Ovaj neki novi pristup, jedna nova energija, hrabriji pristup pregovorima. U Bosni i Hercegovini napokon može smanjiti taj prostor populizma u kojem profitiraju samo interesne grupe i pojedinci i da naši kvalitetni dogovori programski mogu donijeti rješenja od kojih će korist imati svaki građanin ove zemlje jednako na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. U tom pristupu bez teških političkih tema, a programe će međusobno stranački usaglašavati, odnosno tek definirati, jer je to uvjet za formiranje vlasti. Dok oba bloka nude programe koji će državu voditi u Evropsku uniju, a građanima ponuditi bolji standard, jasno je da će uslov svih uslova za konačno koaliranje biti stare nove teme, starih novih partnera, izborni zakon i državna imovina. Ja očekujem da će doći do neke zdravog razuma, da će sjesti čelnici tih stranaka, bez obzira koliko su oponenti, i dogovoriti nekoliko najvažnijih tačaka sa kojima se mora zajednički izaći prema Dodiku i Čoviću, da ne bi ispalo da su Dodik i Čović napravili tender i kojim da više, da će oni tada izabrati partnera.
mora se znati donja crvena linija. Ovo je sad jedna potpuno drugačija igra. Ova se igra na višim razinama. Neki od političara ili većina prvaka tog probosanskog bloka, dakle SDP, Naša stranka, Narod i pravda, Kasumović i tako dalje, većina njih nikad nije sudjelovala u toj visokoj politici. Vidjela sam da je gospodin Forto prije ili poslije susreta u Mostaru napisao na Twitteru: evo nas u Mostaru, bit će topla jesen. Ozbiljan političar napiše: stigli u Mostar, razgovarat ćemo s Čovićem, nadamo se, ne znam, dogovor o formiranju vlasti. Ono što mene zbunjuje i što me jako brine je što nema nikoga iz tog konglomerata silnih političkih stranaka ko će izaći i reći jasno: e, ovo je minimum ispod kojeg nećemo ići. Ne zanima nas, ne mora se vlast formirati ako se ovo ne ispuni. Borba je za tu 13. ruku, tog 13. delegata u klubu Bošnjaka Federalnog doma naroda. Kada se to razjasni, onda ćemo znati i ko je u vlasti, jer je to odlučujući element. I tu je iza scene jedna prilično dinamična, da ne kažem žestoka, politička bitka oko tog 13. delegata i svi su jako fokusirani na to. Ja mislim da je pozicija HDZ-a i SNSD-a u budućim pregovorima slabija nego što nam se čini. Volio bi da bude tako, da sam u pravu, ne mogu biti siguran, naravno. Samo zato što je njima puno više stalo da budu na vlasti nego, recimo, Osmorki, koja ima ili program ili nećemo. Zato što njima je opstanak na vlasti uslov da opstanu kao političke organizacije. Osmorci nije. Od onih koji su zbog blokade federalne i državne vlasti završavali na crnim listama, Čović i Dodik su se nametnuli kao oni koji uvjetuju buduće konture vlasti. Prvo program, pa fotelje, priča i to dok prebrojavaju ruke. Kada Šešir odluči koja je većina u klubu Bošnjaka Federalnog doma naroda, trgovina tek počinje. A Čović je već uspostavio cijenu. I opet paket, izborni zakon, žene u vlasti, te drugi metod raspodjele mandata po nacionalnim kvotama, naravno u korist HDZ-a. Džentlmenski. Naš paket će biti, ja sam ga definirao i mislim da ćemo ga već idući tjedan imati definiranog, sadržavat će tri elementa. Prvi je euroatlantske integracije. U sklopu euroatlantske integracije vam je izborni zakon i djelimični promjen ustava. To je paket, to je uvjet da znamo da to moramo završiti ako želimo zajedno biti u vlasti. Drugi je paket funkcioniranje pravne države. Nije se na sastanku ništa konkretno razgovaralo i evo da kažem odmah, i SDP smatra da je rješavanje pitanja izbornog zakona jedna od ključnih pitanja u Bosni i Hercegovini, da to treba rješavati, da o tome moramo razgovarati. Uglavnom ne bježite od te teme. Naravno da ne bježimo, nije nikakva tajna da različito gledamo na te stvari. Ja bi kao i mi u Socijaldemokratskoj partiji bili najsretniji da imamo jednog predsjednika države, jednu vladu, jedan parlament i lokalni nivo vlasti. Razgovarate sa pogrešnom osobom, baš me briga za te kvote. Znači, ja vam sad govorim, našoj stranci je program broj 1. A SNSD u Čovićevom sigurnom partneru na državnom nivou broj 1 je državna imovina i energetski projekti. Bez saglasnosti da gradi gdje želi i šta želi, Dodik neće ni sjedati za pregovarački sto. Od optimističnog Čovićevog novogodišnjeg roka do Dodikovog majskog. Pa ja mislim da do maja neće biti konstituisan organa na nivou Bosne i Hercegovine. Vidim da ovi tamo muslimani nešto se pate, ko će, šta će. On bi kao nešto određivali po ustaljenoj oblici, ali mislim da oni sada u poziciji da oni ništa određuju. I da će blok Srbi Hrvati politički odred koji je tamo muslimana će ući u zajedničke institucije. O tom ćemo pričati, a ne oni. Dakle, ovdje ćemo mi birati ko će ući. Pa da, da oni su preokupirani međusobnom mržnjom i bolesnom željom da budu u vlasti, isključujući one druge. I vidite, Dodik ih vrlo jasno svrstava u muslimani, pežorativno. I to njima nije dovoljno da se trznu, da se osvijeste, da otvore oči. To je poražavajuće. I to pokazuje da će vlast u naredne 4 godine, kogod da je formira u ime Sarajeva, da se tako izrazim, biti jako loša. 15. godina mi imamo zastoj proaktivne probosanske politike. Mi se polako smo dozvolili da naša politika iz ciklusa u ciklus sve više gubi na svojoj energiji, zatvara se u svoje krugove, kako teritorijalno, tako i političke, i da u stvari
omeđili su neka tri prostora koja vode lagano u raspad Bosne i Hercegovine. Dakle, u međuprostoru trajaće prebrojavanje i prelijetanje iz stranke u stranku, između onih koji su protiv SDA i uz njih. A te podjele su ono na što Dvojac, Čović, Dodik i računaju. SNSD, on uvidio je da postoji ozbiljan, da kažemo, razlaz, nažalost, između evo ovih 8 političkih stranaka i stranke demokratske akcije. SDA sa DF-om u Zaštitnom domu ima 12 poslanika, a 8 političkih stranaka ima 13 poslanika. To pokazuje da jedni bez drugih niti treba da idemo, niti smjeli ići nakon ovakvih izjava koji dolaze od strane lidera SNSD-a. Uvidio je da postoji tu neki razmimoilaženje što ne bismo smjeli sebi dozvoliti. Pa žalosno je recimo da, evo, da SNSD i HDZ šalju poruke da oni će odlučiti ko će biti partner. Ne komentarišem izjave gospodina Dodika, on je sigurnosna prijetnja, bilo bi idealno da ta čovjek ode sa političke scene, to smo rekli 100 puta, nemam namjeru komentarisati njegove izjave koje vrlo često vrijeđaju veliki broj građana, žrtve, normalne ljude, prema tome ne zanima me što je rekao. Ali vi ste zajedno s trojkom HDZ... To će biti stvar pregovora, ja mislim da je mala vjerovatnoća da ćemo mi biti sa SNSD-om u koaliciji. Ne želim ništa isključiti, ali mislim da je mala vjerovatnoća. Ovo što je nama trenutno fokus je formiranje federalne vlade. Crvene linije, pakete i uslove pregovarači za sada ne otkrivaju. Da li će ih staviti na Čovićev sto, neki već sutra, i da li ih uopšte imaju? Političku snagu imaju, ali da li je ona dovoljna da stane na crtu onih koji unazad nekoliko godina crtaju podjele Bosne i Hercegovine? Ne mogu govoriti u ime drugih stranaka, nama je crvena linija u stvari program. Šta će biti u programu je stvar pregovora. Što se tiče državnog nivoa, najvažnije je da idemo u Evropu. To je prioritet broj jedan, to je crvena linija. Od 28 poslanika koliko se bira u federaciji, iz Federacije Bosne i Hercegovine predstavnički dom, 24 poslanika su probosanskih stranaka. I naravno to treba iskoristiti, takav jedan politički kapacitet, da ukoliko bi ova koalicija SNSD-HDZ, kao što najavljuju, krela u nekom pravcu destruktivnom, da se to sve zaustavi. Čović i Dodik sada su jasno nacrtali svoje crvene linije i uslove, te ispostavili fakturu za potencijalne partnere pod matricom ko da više. Ta se koalicija zasniva samo na jednoj činjenici, u borbi protiv, kako oni kažu, muslimana. Pa znaju vrlo dobro, žele vlast. Međutim, jedna i druga grupacija žele vlast, a iza tog zahtjeva krivi se razni brojni programi, razni brojni problemi, afere, svađe, prepirke. Tako da mi ne znamo ni s kim će biti vlast, ni kakva će biti vlast, a u konačnici skoro ne prepoznajemo i zašto se bore. Naravno da se može desiti, to se već i dešava. Vidite, Dodik nije slučajno krenuo sa svoja tri zahtjeva kao preduslov za formiranje vlasti. To je vrlo koordinirano sa Čovićem. To su stvari, oni su u čvrstoj koaliciji koja je interesna, lična, financijska i oni diktiraju uslove bez obzira na to što su u manjini. Jer blok stranaka koje dolaze ili gravitiraju prema Sarajevu ima ubjedljivu većinu i u predstavničkom domu državnog parlamenta i u domu naroda državnog parlamenta i u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. A apsolutna smo manjina u političkom smislu. To je nedopustivo i to je neoprostivo. Da skratim stvar, ničim ne mogu uvjetovati ni Čovića ni Dodika. Pogotovo ne Dodika, ne zato što on kao neko s kim se ne može razgovarati, nego on zna da ima u ovom momentu, što je rekli, što je nekad govorio Dino Konaković, ključ je u mojim rukama. E sad to mogu govoriti Čović i Dodik. Ključ je u njihovim rukama. Bošnjaci ne znaju što hoće. Znaju li ovi ispred bosanskih stranaka? To moramo tek vidjeti, zaista. Ne bih da budem, kako bih rekla, ono, kukavica, da prije toga kao kuku ili pjetao koji kuriče prerano, ne znamo. Jako je važno, ponovit ću, da Osmorka inicira elemente, osnovne strukturu programa, pa onda unutar toga se počinje raspravljati oko pojedinim tačkama u programu. Dakle, da ima inicijativu kao novi faktor na političkoj sceni, može i treba da ima inicijativu i to je usput rečeno i uslov da ostane homogena, da ne dođe do iskakanja.
Koncept imaju, sa svima svi, osim neki, nikad sa SDA. Za to vrijeme prvi u Srba i prvi u Hrvata čekaju blokovski rasplet, a on će izvjesno biti okončan izborom delegata u Državni dom naroda i to iz RS-a. Tada će se znati ko je popustio. SDA, kojoj bi to mogla biti poluga za ulazak u vlast. Ili će Osmorka pokazati tu novu energiju i spriječiti scenario da SNSD opet ima polugu blokada u svojim rukama. Sujete, sitne strasti i interesi determiniraju politiku stranaka koje gravitiraju Sarajevu, a ne strategija, um, spoznaje, veze sa prijateljima. Nemamo prijatelja. Sve smo zapostavili. Mi konačno sada plaćamo cijenu tog strašnog, vrlo uslovno kazano i nevoljko kazano, političkog autizma u kojem je bošnjački narod i ova građanska opcija. Jer mi smo čvrsto uvjereni da nam je svijet do kraja vijeka dužan. A nije. Zašto bi bio? Lako je reći, nećemo mi dati Dodiku da na cipelama odnosi dio BiH. Neće Dodiku raditi ovo, neće Čović oformiti treći entitet. To nas dvije uvijek možemo reći. Međutim, nije bilo ni u svijetu lobiranja, ni u Europi takvih na koji, da se Bošnjaci nametnu kao relevantan politički faktor u Bosni i Hercegovini, bez obzira na njihovu brojnost. Nismo našli načina da izgradimo mostove i prema onima koji nam i ne misle dobro i koji ne rade dobro za Bosnu. Mi moramo kao najvažniji faktor u građenju te Bosne i branjenju njene cjelovitosti, mi moramo iznaći ta rješenja. U iznalaženju tih rješenja, naravno, mora se doći do tih tačaka koje su crvena linija i to je naravno jedna velika tema kojoj treba da se okupe brojne političke stranke i pojedinci, razgovaraju šta je to crvena linija. Ovo što sada rade sigurno ide u pravcu gubitka pozicija probosanske opcije u ovoj zemlji. U politici blokovskih podjela dva naspram jednog, blok ozidan dugogodišnjim strateškim partnerstvom za sada diktira tempo. Pitanje je hoće li u njemu doći do iskakanja, pa bi Čović osim okretanja leđa SDA to isto kao i 2014. godine mogao učiniti SNSD-u. Može li to biti crvena linija Osmorke, čije članice i u stranačkim dokumentima imaju cilj, ne nacionalnim strankama? Ko će biti legitimna parlamentarna većina, bošnjački ili probosanski blok? I koji će biti odgovor na čvrsti srpsko-hrvatski blok? Politička korupcija u Tuzlanskom kantonu ovih dana, po svemu sudeći, doživjela je svoj vrhunac. Kada se nije moglo dogovoriti ko će biti vlast, a ko opozicija, na scenu stupili preletači i odlučili ko će formirati vlast. Jesu li glasovi preletača vrijedili 250.000 maraka? Kakva je uloga i da li je bilo u formiranju vlasti Abdurahmana Hodžića, poznatijeg kao Hodža? Kako su dva preletača ubrzala proces propasti PDA i Mirsada Kukića? Slamka spasa od političke propasti Kukiću više nije Osmorka. Otpisali ga. Moć utjecaja nestala, stranka mu se gotovo raspala. Priča Omera Hasanovića. Senad Alić i Jakup Surkanović nekada su bili glavne uzdanice Mirsada Kukića, osnivača PDA, koji je zbog korupcije završio na američkoj crnoj listi. Bili su Kukićevi najbliži saradnici kada je on 2018. godine SDA u Tuzlanskom kantonu, u kojoj je više od dvije decenije bio jedan od najutjecajnijih političara, poslao u opoziciju i najavio formiranje svog političkog projekta. Alić je tada bio predsjednik kantonalne skupštine, a Surkanović premijer, koji je u premijersku fotelju sjeo nakon ekspresne smjene BG Gutića. PDA je iz Stranke demokratske akcije uzela, ukrala, prisvojila 30 mandata. Naravno, iza svega toga znamo ko je stajao, čiji je to projekat. To je projekat bio direktno Mirsada Kukića. Alić i Surkanović ostali su mu vjerni sve do njegovog formalnog povlačenja sa pozicije predsjednika stranke, kada je Kukić, nakon što je zbog zloupotrebe položaja i korupcije stavljen na američku crnu listu, fotelju prepustio Elizini Pirić i tako zadržao apsolutnu kontrolu u stranci, koja je već tada bila uzdrmana brojnim aferama. Na pozicije predsjednika stranke tada su pretendovali Alić, Surkanović i Husein Topčagić, bivši kantonalni ministar unutrašnjih poslova.
Alić i Suljkanović su dobili slabije uloge u novom rukovodstvu. Predsjednik glavnog odbora je gospodin Jakup Suljkanović. Potpredsjednici pokreta demokratske akcije su Nesip Serhatlić, Azra Pašalić, Mujo Puzić i Senad Alić. Njihova ljutnja i revolt su rasli, ali to su vješto skrivali. Na proteklim izborima su bili glavni favoriti PDA za kantonalnu skupštinu. Sve do objave konačnih izbornih rezultata niko nije ni slutio da će Alić i Suljkanović Kukiću i PDA okrenuti leđa. Podržali su SDA u skupštinsku većinu i povukli se iz koalicije koju je SDP pokušavao da formira. Kukić i Pirić pokušali su da izvrše posljednji pritisak na Alića i Suljkanovića, ali oni nisu promijenili mišljenje. Ispred kuće Suljkanovića u Srebreniku pristalice PDA su protestovale, tražili su da vrati mandat jer je postao preletač. Među nezadovoljnim PDA-ovcima pojavila se i Elzina Pirić, koja je policiji kazala da žele da im se obrati Suljkanović i objasni razloge napuštanja PDA. Suljkanović se brani šutnjom, Alić osuđuje pritiske, ali i navodne prijetnje o kojima je svjedočio pred kamerama. Moram reći da ima prijetići poruka i da su one usmjerene prema institucijama kojim treba. Ja vjerujem da su one pojedinače, da nisu institucionalne, ali evo i to će vrijeme pokazati. Ja hrabro se krećem ovim kantonom, ovom državom. Pirić i PDA nisu birali riječi, preletači su za njih postali lopovi, izdajice i kupljeni političari. Pirić je za sve optužila Abdurahmana Hodžića, živiničkog poduzetnika bliskog SDA-u i DF-u, da je navodno lobirao i uticao da se Alić i Suljkanović suprotstave vrhu stranke. Čovjek koji je u protekle 4 godine 3 puta obarao vladu kupovinom Tuzlanskog kantona, kupovinom poslanika, sad se dao u angažman da kupi sve što se može kupiti, pribavi većinu u Domu naroda da Stranka demokratske akcije ne bi ostala izvan vlasti. Trenutno aludiram na gospodina Suljkanovića i na gospodina Alića, moje donedavne kolege, a prije godinu dana, odnosno u februaru mjesecu ove godine, kupio Jasminu Gavića. Tako je bilo i sa Smajom u 2 navrata, tako da se ja iskreno nadam da će odlukama visokog predstavnika se prekinuti kupovina i da će se smanjiti moć Abdurahmana Hodžića. SDA, Ali i Alić demantuju optužbe koje je uputila Pirić. Gospodin Abdurahman Hočić, dakle, nijednom nije pristao, mi smo sjeli 1-2 puta, dogovorili se, oni stavili potpis da podržavaju skupštinsku većinu bez ikakve kupovine, bez ikakvih kriminalnih radnji, dakle, jednostavno političkim odlukama govorim. Ja zaista nisam imao ni jedan jedini razgovor sa gospodinom Abdurahmanom Hočićem, Hođom kako ga nazivaju, i iz tog razloga hoću da podnesem krivičnu prijavu da se to ispita. PDA je optužila Alića i Suljkanovića da su korumpirani i kupljeni. Alića su optužili da mu je navodno obećani stan koji gradi SDA-ov zastupnik. Međutim, Alić odbacuje optužbe, a Suljkanović za sada ne želi da to komentariše. Kada je u pitanju optužbe prema meni ili prema kolegi Jakupu, ja pozivam sve pravosudne institucije i sve agencije koje postoje u državi Bosni i Hercegovine da istraže optužbe Elzine Pirić za koju će biti podnešena krivična prijava kada je u pitanju ove optužbe, klevete i laži prema ovoj dvojici poslanika. Kako komentirate? Pa ne komentiram ništa. Imate li kakav komentar? Ne, nikakav. Nezvanično saznajemo da su presudnu ulogu u lobiranju Alića i Suljkanovića imali bivši visokopozicionirani kadrovi PDA Azmir Husić i Smajo Mandžić, koji su nekoliko mjeseci prije izbora postali članovi SDA. Hodžić je bio fokusiran na 2 kantonalna zastupnika Stranke za Bosnu i Hercegovinu i Ževinica, koji su ostali u opoziciji bez obzira što je SDA već napravila određene ustupke Stranci za Bosnu i Hercegovinu na lokalnom nivou. Međutim, Pirić je nastavila sa optužbama protiv Hodžića, za kojeg tvrdi da je navodno uticao da Jasmina Lugavić napusti PDA i podrži smjenu bivše kantonalne vlade koju su predvodili SDP i PDA.
Lugavić nije željela da komentariše takve optužbe. Kontaktirali smo i Hodžića, koji je također odbio da komentariše optužbe Pirić. U kratkom telefonskom razgovoru je kazao da se radi o lažnim optužbama i da će protiv Pirić podnijeti tužbu nadležnom sudu. SDA također odbacuje optužbe PDA. Ako ima neke konkretne dokaze, nek predoči tužilaštvu, nek tužilaštvo radi svoj posao. Ja sam siguran da toga nema, da nema nikakve vrste kupovine. Kontaktirali smo tužilaštvo Tuzlanskog kantona. Tvrde da je slučaj Lugavić okončan i da je donesena naredba o neprovođenju istrage, jer su navodi PDA bili neosnovani i bez bilo kakvih konkretnih dokaza. Alić kaže da se nije uplašio prijava koje su na različite adrese protiv njega i Suljkanovića uputili PDA i njena predsjednica. Ja i kolega Jakup tražiti da se najavimo visokom predstavniku, da obrazložimo ove klevete i laži kada je u pitanju optužbe prema nama dvojici i da se vidi ko u pokretu demokratske akcije ima krivične prijave, ko ima te probleme i da to sve želi da prebaci na druge persone koji se politički ne slažu. Formalno, Alić i Suljkanović još su zastupnici PDA, ali djeluju nezavisno. Alić kaže da se kulminacija njihovog nezadovoljstva desila nakon izbora. Razlog neslaganja u pokretu demokratske akcije jeste katastrofalan rezultat koji smo zabilježili 2022. godine i da smo od prošlih izbora, opšte izbora 2018. godine, imali pad 22.000 glasova. Za dobre poznavaoce političkih prilika u Tuzlanskom kantonu, preletači nisu novost. Promjene stranačkih dresova tokom formiranja skupštinskih većina mogu se dovesti u vezu sa političkom korupcijom. Ja se ne čudim, jedina je neizvjesnost po kojoj je to cijeni urađeno. A ovo što su njih dvojica uradila, okrenuši leđa PDA-u, to je otprilike u stilu ponašanja u PDA-u od osnivanja. Jer mi smo sa PDA-om imali slučaj koji nigdje nije zabilježen. Da su ljudi prvo formirali vas, pa onda formirali partiju. U Skupštini kantona to nije ništa novo. Mi smo prošli mandat imali tri vlade koje su pravljene na način da su ljudi prelazili iz jedne stranke u drugu, iz jednog kluba u drugu i na taj način se formirale parlamentarne većine. I to, evo, nažalost, poprima oblik kao da je sasvim normalno, a nije normalno jer time se u stvari iskrivljuje volja birača. Politička borba postala je dramatična i digla se velika prašina zbog trećeg delegata u klubu Bošnjaka u Federalnom domu naroda koji pripada vladajućoj koaliciji, a što bi moglo presudno uticati na to ko će formirati vlast na federalnom nivou. Treći delegat će biti Senad Alić, a drugi delegat opozicije će biti Emir Begić iz Lukavačkih socijaldemokrata koji su podržali Osmorku. Stranka za Bosnu i Hercegovinu, koja je uslovljavala koalicione partnere pozicijom trećeg delegata, najvjerovatnije će ostati i bez pozicije drugog delegata koji pripada opoziciji. Mislim da je ovo u konačnici poremetilo neke planove, kad je u pitanju formiranje Federalnog doma naroda, da su poremećeni neki planovi koji su se kovali u Sarajevu, koji žele stranku demokratske akcije kao pobjedničku stranku da istisnu iz vlasti na svim nivoima i mislim da je to razlog što se je digla ovolika drama. Ovdje je u stvari prava politička borba oko dominacije, odnosno prevlasti, kad je u pitanju federalna vlada, odnosno kad je u pitanju famozni 11 delegata u klubu Bošnjaka i ovo prelaženje dva delegata, odnosno dva poslanika iz PDA u SDA, u stvari je borba za trećeg Bošnjaka, odnosno trećeg delegata u klubu Bošnjaka iz reda Tuzlanskog kantona, znači iz ovog paketa koji je bio na strani ove priče koju sam govorio o SDP i druge političke stranke, sad je praktično to prešlo na stranu SDA. Propast PDA se nastavlja. Gradski odbor PDA Gradačac zajedno sa bivšim predsjednikom Huseinom Topčagićem, koji je nekada bio blizak Kukiću, napustio je PDA. Isti potez je najavio i općinski odbor PDA Sapna. U kantonalnoj skupštini PDA kontroliše samo jednog zastupnika. Na federalnom nivou također imaju samo jednog, a na državnom nivou nemaju ni jednog zastupnika. Kukić je poražen u utrci za mandat u državnom parlamentu. Nakon katastrofalnih izbornih rezultata, PDA je postala minorna stranka nekada najutjecajnijeg političara u Tuzlanskom kantonu Mirsada Kukića, koji je decenijama iz sjene upravljao političkim procesima i dovodio se u vezu sa sumnjivim poslovima. Pokazalo se da taj pokret ili ta politička partija koju su oni osnovali, da je to bio projekat privatni
jednog čovjeka, odnosno jedne grupe ljudi čiji je cilj bio da se što drže, da se što duže zadrže na političkoj sceni i da zadrže svoju političku moć, obzirom da su tada u tom trenutku imali i ekonomsku moć koju su crpili iz Banovićkog rudnika. To projekat koji nema, evo po meni lično, budućnost. Apsolutno nije nikako iznenađenje. Jednostavno, kad se trezor izmjesti iz ruku, onda prestaje i politička moć, prestaje ta silina koja se godinama manifestovala zahvaljujući crpljenju i korištenju javnih resursa za političku promociju, za političke ucjene, za političko mešetarenje, za političku trgovinu. Sad se situacija, kao da kažem, teniskim žargonom promijenila, servis je na drugoj strani, trezor također. Mirsada Kukića nismo pronašli u sjedištu njegove stranke u Banovićima. Na telefonske pozive nije se javljao. Gubljenje financijske moći i vlasti u Banovićima, ali i Tuzlanskom kantonu, rezultiralo je katastrofalnim padom PDA i njenog lidera Mirsada Kukića, koji posljednju šansu vidi u tome da SDA, koja mu je omogućavala višedecenijsku vladavinu u Banovićkom rudniku, završi u opoziciji, što bi njemu možda omogućilo da preko svojih bliskih kadrova u svoje ruke vrati značajan uticaj koji je nekada imao u energetskom sektoru Federacije. Ekskluzivno za mrežu Borut Pahor govori o evropskom putu naše zemlje, podjeli Evrope, opasnosti od srbijanske neutralnosti, prijete li podjele Balkanu i zbog koga? Kako je Srbija dobila legitimne bošnjačke predstavnike? O ovome nakon marketinga. Mislim da će proširenje Evropske unije na Zapadni Balkan biti u paketu. Sada je pitanje vremena. A ako Evrope neće biti na Balkanu, ko će biti? Više ne postoji mali incident u regiji. Svaki mali postaje veliki i niko neće imati snage da ga kontroliše. Ekskluzivno za mrežu govori još aktuelni predsjednik Slovenije, Borut Pahor, a svoju nasljednicu ne želi komentarisati. Navodi kako zbog rata u Ukrajini slijedi nova podjela stare cjeline Evrope. Odgovara gdje će ta granica podjele ići na Zapadnom Balkanu i hoće li je biti. Ko će biti krivac za nove granice? Je li strpljenje Brisela u vezi sa pitanjem srbijanske neutralnosti pri kraju? Jesu li upitni mir i sigurnost u regiji i Bosni i Hercegovini ako se Srbija opredijeli za Rusiju? Šta je otvoreni Balkan i je li Kosovo mjesto u njemu? O svemu ovome u nastavku mreže. Predsjedniče, Slovenija i vi dokazani ste prijatelj Bosne i Hercegovine. Šta vama znači Bosna i Hercegovina? A šta Slovenicima? Jedna prijateljska država sa narodima sa kojima smo prijatelji. Dakle, prijateljstvo je prva riječ koja mi pada na pamet. Onda tradicija, jedno bratstvo u najboljem značaju te riječi. Nešto što imamo zajedno. Puno toga iz prošlosti, a nadam se, i zajednu evropsku budućnost. Zašto vam je toliko stalo da se borite za Bosnu i Hercegovinu, za njen evropski put? Ima tu više razloga. Najprije sa Bošnjacima, sa Hrvatima, sa Srbima, sa svima koji žive u Bosni, mi smo i želimo biti dobri prijatelji. Kao i sa svima u regiji, recimo Zapadnog Balkana. Tako da ima tu puno razloga zbog kojih bih mi željeli vidjeti taj proces proširenja Evropske unije uspješan, malo brži nego što je, kao i mirovni proces, ne samo kao proces, jedan tehnički, birokratski proces proširenja EU, nego sada, u to vrijeme, naročito u to vrijeme, uz rat u Ukrajini i sve ostalo, kao jedan projekt mira i očuvanja stabilnosti. Dakle, ima tu zaista puno razloga zbog kojih Slovenija iz vlastitih interesa, iz interesa za koje mi smatramo da su apsolutno evropski legitimni, vidimo jednu potrebu po brzom ulasku Bosne i Hercegovine u EU. I reći ću vam još jednu stvar.
Mislim, nisam siguran da je to tačno, ali mislim, nakon svega što sam vidio u vezi proširenja EU u posljednjih 20 godina, da verovatno će biti to proširenje na Zapadni Balkan u paketu. Reći ću vam zašto. Jer ne mogu se zamisliti da bi jedna država ušla, a da druga ne bi. Ili da treća uopšte ne bi imala tu perspektivu. Znam da to neće biti prihvaćeno kod svih sa jednom optimizmom ili ne, ali nekako ne umijem smisliti scenarij u kom ne bi zapravo svi narodi i sve zemlje Zapadnog Balkana zajedno ušli u Evropsku uniju. Zašto mislim da bi to čak i bilo dobro? Jer ako bi ta perspektiva bila zajedničkog ulaska, onda bi si jedan narod drugome pomagao, jedna država drugi pomogla u tome, a ne da takmiče u tome ko će biti prva i ko će biti posljedna. Da li imate informacije da bi Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora i Makedonija mogle zajedno ući? Ne, nemam informacija. Kažem, to je moj osjećaj. Vidim da da bih teško bilo za Zapadni Balkan smisliti situaciju u kojoj bi recimo Crna Gora ili Srbija išli, a Makedonija ne bih, a Bosna i Hercegovina recimo ne bih bila nigdje, recimo i Kosovo. Ne mogu smisliti takvu situaciju i mislim da će razvoj tog procesa prije ili kasnije doći do toga da više manje će to biti proširenje. To je samo moje mišljenje. Ja sad da ne pričam u ime nikoga, nego u svoje vlastito ime, da će to biti na kraju u paketu to proširenje. Bosna i Hercegovina je dobila preporuke za taj uvjetni status. Šta vam to znači? Hoće li ostati to samo preporuka ili će se nešto po pitanju Bosne i Hercegovine desiti? Prvo, ja mislim da je to značajan moment, jer to je irreverzibilno. To je sada signal komisije, Vijeću Evropske unije, da je došlo vrijeme da se počinje pregovarati sa Bosnom i Hercegovinom. To bi sjajno bilo da se taj status kandidatke i ostvari. Nadam se da će biti konsenzus krajem godine u vezi toga na razini vijeća. Vidjet ćemo, mi ćemo napraviti sve što je moguće da bi se to desilo. Jer je sada i Briselu jasno da je Zapadni Balkan zapravo, proširenje na Zapadni Balkan geopolitičko pitanje. To smo mi prvi kazali u deklaraciji Brdo Brijuni 2016. kad smo bili u Bosni i Hercegovini. Ja se toga dobro sjećam, tada je bio naš gost Sergio Mattarella, italijanski predsjednik. I to mi smo stavili to u zaključke i sjećam se da su i u regionu, a naročito u Europskoj uniji, bili ovako osmijesti, šta to znači ovaj geopolitičko pitanje? To je proširenje kao i svako drugo. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Kao i nije bila odluka za Ukrajinu i za Moldovu da dobiju status kandidatke. Tako neće biti ni ta odluka, nadam se, za Bosnu, sama po sebi umevna. Sada je, mislim, da jasno Briselu da je to geopolitičko pitanje i da će napraviti sve što je u njegovoj snazi da bi se taj proces ubrzao, jer ako recimo u nekoliko godina neće biti tamo Europe, ko će biti? Sada to postaje pitanje vremena. Ne samo da je geopolitičko pitanje, nego pod B, to je pitanje vremena. Da se održi mir, sigurnost i da se krene sa reformama, a na kraju svih krajeva da se inspirira procese rekoncilijacije, znate, pomirenja, jer je to potrebno tom regionu. Tako da, na neki način sam optimista, ali vam moram reći i, recimo, jedan drugi osjećaj da ako stvari ne krenu pozitivno, u pozitivnom putu, mogu ići vrlo brzo i... Šta bi se u tom slučaju desilo? Da ne ide brzo i... Da. Vidite, samo ako sada pogledamo situaciju Kosovo i Srbija. Rekao sam kad sam bio na berlinskom procesu u Berlinu, nema tog incidenta sada u regiji koji bi bio mali incident. To ne postoji više.
Svaki incident, i mali incident, može odmah postati velik incident i niko neće imati snage da ga kontrolira. Tako da je apsolutno neka odgovornost svih nas da pazimo da se ne desi ni jedan incident, ni mali, svuda. Sada, ako bi to tako bilo, onda mislim da će na kraju svih krajeva tu zaista biti evropska perspektiva svih i brže nego što možda sada mislimo. Ako ne, kao što ste mi vi pitali, onda bi moglo biti sve drukčije. Nemojmo zaboraviti, to je bio rat prije 25 godina i više. Ne kažem da će biti rat, nadam se da i napravit ćemo sve da ne, ali pazite, ko bi rekao da će biti u Ukrajini rat? Tako da mislim da je potrebno biti sada hrabar politički, moralno, u svakom pogledu i napraviti sve da se uz proširenje tu učvrsti mir, stabilnost i blaginja. Predsjedniče, jednom ste kazali da je Bosna i Hercegovina geopolitičko pitanje broj jedan. Mm. Šta to znači i da li je upravo zbog dešavanja Rusije na Ukrajinu i njihove agresije i ruskog uticaja ovdje na Balkanu, Bosna i Hercegovina to trusno područje na koje Rusija može uticati? Već sam nekoliko puta rekao, reći ću i sada u vezi vašeg pitanja. Ja mislim da će biti jedna od konsekvencija rata u Ukrajini, jedna nova podjela stare cjeline Europe. Na recimo demokratski zapad i recimo autokratski istok. I sada je pitanje gdje će ta granica podjele ići na Zapadnom Balkanu. I tu je od velikog značaja pitanje gdje će Srbija biti, na kojoj strani? Ili na ruski ili na recimo evropski, na strani Evropske unije. To je pitanje za Srbiju, veliko, strateško pitanje i ja se vrlo nadam da će na kraju svih krajeva najprije koracima, a onda i strateškom odlukom Srbija odlučiti za evropski put. Ali to je njihova odluka. Samo znam jednu stvar, mislim da. Ako Srbija ostane na drugoj strani, onda će to imati konsekvencije po mir i stabilnost u regiji i u Bosni i Hercegovini. I u Kosovo. I možda i negdje drugdje. Tako da, zato sam prije rekao, ako bih mi sada proizvedli jedan mentalitet zajedničkog rada na brzem ulasku svih i Srbije, onda ta konsekvencija rata u Ukrajini, podjela Europe na dva dijela, ne bi imala konsekvencije za mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu. Ako recimo Srbija ostane na drugoj strani, uz Rusiju, onda će to imati konsekvencije za mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu. Ako će biti taj dio, recimo, relativno brzo u Europskoj uniji, možda ne i tako silovite, tako velike konsekvencije. Ako bi taj proces ulaska u Europsku uniju bio vrlo spor, onda bih to moglo imati velika konsekvence. Tako da, ako pogledamo onda strateški situaciju, vidimo da je zapravo za očuvanje mira, stabilnosti, blaginje evropskog puta sada najbolje da svi narodi u regiji rade zajedno i da svi u regiji rade zajedno sa Evropskom unijom i unija sa njima. To je sada, mislim da, od eksistencijalnog značaja za sve, za Evropsku uniju i za regiju. Nikad do sada, mislim da, nije bilo toliko jasno šta treba napraviti. Samo sad treba političke hrabrosti. Kada govorimo o Srbiji, ona je još uvijek na tom putu neutralnosti. Do kada će Evropa čekati to? Jer imamo i pitanje Kosova. Da, to je veliko pitanje, teško pitanje. Ja sam jedan izmed u manjini, čini mi se, u Europi, koji se zalaže da Evropa na neki način inspirira Srbiju da se na kraju svih krajeva odluči za evropski put i za Evropsku uniju. I tu bih ponekad bio strpljiv, ne sada ad calendas graecas, ali bio bi strpljiv na neki način jer znam da to nije laka odluka za Srbiju. Mislim da ono što Srbija treba u toj situaciji je jedna garancija koju zapravo Europa, Brisel ne može
Beogradu sada dat, da će stvarno taj proces evropske perspektive završiti kompletno, da bi Srbija bila u neko realno vreme članica Evropskog saveza. Te garancije niko u Briselu ne može dati. I to usporava proces te odluke u Srbiji da iz neutralnosti ide na evropski put. Tako da je to kompleksna situacija, ali bolje je to, kako kažem, strateška strpljivost do Srbije uz inspiraciju, uz sve što treba napraviti da se ju polako povuče u evropski prostor. Ne, bolje je od toga da se Srbiji kaže ne, mi vam nemamo poverenja, nećemo sarađivati sa vama, gotovo je, vidi se da ste na kraju krajeva proruski i tako. Onda će Srbija ići tem putom. Tu nema dvojbe. Nisam siguran da je to dobro. Tako da bih sad puno radio na tome. I uvijek kažem, nije Srbija sve u regionu, ali sada u tom momentu je značajna i za mir i stabilnost u čitavom regionu. Ajmo tu vidjeti šta se može napraviti. Ali, ako mi pomažemo Srbiji, ima i Srbija svoju odgovornost. Da onda napravi ono što se dogovorimo na tom zajedničkom putu. Tako da bih ja sada radio na tome da jednom drugome pomognemo u tome da svi onda dolazimo zajedno u tu evropsku familiju gdje i Bosna i Srbija i naši makedonski prijatelji Crnogor, tamo je naše mjesto. Predsjedniče, vi to govorite o zajedničkom radu. Međutim, poznato je da se Slovenija nikada nije miješala u unutrašnje odnose Bosne i Hercegovine. Međutim, naše komšije, kada govorimo o Hrvatskoj i kada govorimo o Srbiji, svako malo se miješaju u unutrašnje odnose Bosne i Hercegovine. Kako onda Bosna i Hercegovina da ide naprijed ako je jedan i drugi komšija ne daju, tako da kažem? Ako će biti jasno da je evropska perspektiva Bosne i Hercegovine i čitave regije više manje garantirana, onda mislim da će i Hrvatska i Srbija promijeniti svoju politiku i bit će uz pomoć Bosne i Hercegovine. Sada neke snage možda uzimaju Bosnu i Hercegovinu kao leverage, nekako se kaže, za svoju politiku, ali mislim da ima dovoljno i u Hrvatskoj i u Srbiji onih političkih snaga koji znaju da je Bosna i Hercegovina suverena zemlja, ima svoj suvereni put i da samo ako se taj suverenitet poštuje možemo izgraditi dobre međususjedske odnose. Tako da bih povjeravao onim snagama u Hrvatskoj, u Srbiji i na kraju krajeva u Bosni i Hercegovini koje vide taj zajednički put. Tu je potrebno napraviti više. Mi ponekad kažemo onaj nije za to, onaj nije za to. Pa dobro, onaj nije. Ok, ajde, idemo mi koji smo za. Ajdemo mi zajedno. Toga sada možda malo fali u regionu. Da radimo na zajedničkom evropskom putu oni koji smo za to da svi kao regija jednom što prije ulazimo zajedno u EU. Ali Republika Hrvatska i njene vlasti, njeno članstvo u Europsku uniju i NATO itekako koriste na pritisak u Bosni i Hercegovini. Da se donose zakoni, da visoki predstavnik nameće odluke samo u korist jednog naroda. Šta se to dešava u Europi? Šta se dešava na europskoj sceni po pitanju Bosne i Hercegovine? Šta se tu promijenilo? Vidite, najprije tu moram reći još jednom. I mi smo susjedi sa Hrvatskom. I vi imate problem s njima. I mi imamo probleme sa njima i oni ponekad sa nama. Mislim, to, kao što sam već rekao, uvijek imate bar dvije šanse, opcije. Jedna, da radite za dobre susjedske odnose, za prijateljstvo, za mir, za stabilnost, za poštovanje suvereniteta, ili da radite protiv toga. Ja mislim da smo Slovenci i Hrvati odlučili. Ajdemo, gradimo taj evropski put međusobnih odnosa. Isto tako Slovenija i Srbija.
znamo za razlike, mi priznajemo Kosovo, oni ne, ali ajdemo raditi na onome što nam je zajedničko. Tako da, još jedan put kažem, znam da niste potpuno zadovoljni sa mojim principijelnim odgovorima, ali ako će Europa, Brisel, sasvim jasno poslati signal da želi vidjeti sve zemlje u regiji jednom u Europskoj uniji, to će promijeniti i ponašanje Hrvatske i Srbije do Bosne i Hercegovine. To sam apsolutno siguran. Vjerujete u to? Apsolutno. Apsolutno vjerujem. Šta će se desiti sa ovim berlinskim procesom? Evo sada je kancler Scholz odlučio da to na neki način osvježi i to je sjajno. Sada ćemo vidjeti koliko ima tu snage u Njemačkoj, Francuskoj, Sloveniji, Hrvatskoj i drugih, da se tu uspije dati i ekonomski, recimo, kako da kažem, poticaj, ne, inspiracija za promjene u tim zemljama. Ali na kraju, rekao sam i u Berlinu, na kraju krajeva, to je sve političko pitanje. To nije ekonomsko, to je političko pitanje. Moje mišljenje je da je potrebno napraviti sve za prvo, da se digne razina povjerenja među liderima i među nacijama. Da je potrebno napraviti sve što je moguće za praktične mjere jednog boljeg surađivanja između naroda i država u regiji. Kao što znate, ja sam bio i za Open Balkan. Da li vi podržavate taj otvoreni Balkan? I šta bi za vas značio taj otvoreni Balkan? Mnogi smatraju da je taj otvoreni Balkan zapravo srpski svet, srpski svet, stvaranje opet velike Srbije. Da, znam. Znam za te, za te kritike, ali bio sam ja u Novom Sadu kada je ta ideja došla i podržao sam ju. Jer je bio već tada taj berlinski proces u jednom, kako se to kaže, u jednoj deklinaciji, a smatrao sam za neophodno da bih došlo do jedne autentičke ideje među zemljama Zapadnog Balkana, ideje o surađivanju, ekonomskom i svakom drugom. I to je zapravo bio u suštini ideja, motiv otvorenog Balkana i ja sam to podržao. I rekao sam, ako nema nijedne druge ideje i procesa, recimo berlinskog, onda je otvoreni Balkan sjajna stvar. Ako će sad berlinski proces biti jedna velika renesansa svega toga, onda će otvoreni Balkan ići u taj kontekst. Jer prednost berlinskog procesa je da su svi tamo. Loša strana otvorenog Balkana je da su sada samo tri države. Ali uvijek sam se pitao zašto recimo Kosovo ne bi reklo jednog dana i mi smo za otvoreni Balkan. Pa da vidimo onda da li ta teza da je to zapravo samo jedan levrić od Srbije, ne? Da, ako to radi, jer ako nije, onda mislim da bi i Vučić i Srbija morali onda dati jedan odgovor. Šta sada ako Kosovo želi biti dio otvorenog Balkana? Jer to ne znači jednu sjajnu šansu da se neki problemi na neki drugi način riješe koji se sada ne mogu. Možda bi to Srbija prihvatila s razlogom. Možda bi to Srbija prihvatila ako želi tu veliku Srbiju pod plaštom tog otvorenog Balkana i srpskog sveta. Znači šta, vidimo sve kao, recimo, sada te teritorijalne apetite, onda nećemo nigdje doći. Ne? Ja toga nisam tako vidio. Možda sam naivan, znam. Bio sam u Crnoj Gori pa su me kritikovali kad sam pozitivno govorio o otvorenom Balkanu. Znam kad sam bio u Bosni, mnogi su mi rekli ne možemo mi ovako kao ti to vidjeti, to nas ugrožava. Možda. Uvijek ta mogućnost postoji. Ali ajmo vidjeti u toj ideji ono što ima nekog, recimo, dobrog potencijala. Tako da bih, mislim da bi proba za taj potencijal bila odluka Kosova, recimo, više nego Bosne, ali i Bosne, da recimo uđe u otvoreni Balkan. Pa da vidimo kakav će biti onda odgovor Srbije. Jer ideja je da svi surađujemo. Da vidimo da li bi to moglo dati neke rezultate. Tako da nemam ja odgovore kao i Vine, kao i Niko na sva pitanja. Ali znam da je treba ići onom putom gdje postoji šansa da nešto dobro i novo za sve dobro napravite.
Predsjedniče, taj bojazan od te teritorijalnih podjela i dalje je živ. Imamo tu desnicu koja ne samo u Evropi, nego na Balkanu jača. Imali smo primjere Milanovića, premijera Janše, Dodika i ostali njihove non-paper. Otuda ta bojaznost prema Bosni i Hercegovini. Dobro, ne znamo čiji je taj non-paper, ne? To Kramović, ne? Ja ne znam, tako da... Dobro. Ali ih je bilo. Vidite, zbog toga sam vam rekao to u vezi paketnog ulaska svih zemalja u Europsku uniju odmah na početku. Jer je odgovor na sva pitanja u vezi proširenja EU zapravo ovdje. Samo tim putem možemo izbjegnuti tu opasnost od razlika između država koja bi dovela do apetita za teritorijalnu podjelu. Ako Bosna i Hercegovina ulazi u Europsku uniju, niko neće zapravo razmišljati o nekom referendumu, recimo u Republiku Srpsku, o tome da bi od tamo otišla. Osim u situaciji kada bi recimo Srbija ostala sasvim na drugoj strani te podjele između EU i Rusije. U toj situaciji bi to bilo opasno. Zbog toga vam kažem, znam da postoji puno tog sumničenja da li se može raditi sa predsjednikom Vučićem, da li se može raditi sa Srbijom. Pa teško je, znam iz vlastitog iskustva. Ali šta nam preostaje drugo nego da pokušamo naći u Srbiji, u liderima koji ju vode, u narodu, ono što je dobro i što možemo, znate, uzjet kao nešto gdje možemo doći svi zajedno jedan korak naprijed, a ne nazad. Tako da radio bih sa predsjednikom Vučićem, radio bih sa Srbijom na tome da bi korak po koraka na kraju krajeva do kraja bila spremna promijeniti politiku neutralnosti ili proruske u jednu proevropsku smjer. Ajdemo raditi na tome što nam je zajedno. To je moja poruka. I nama i nama svima. Predsjedniče, hvala što ste izdvojili vrijeme za Federalnu televiziju. Hvala vama. Ugljanin, Ljajić i Zukorlić svojim politikama i načinom djelovanja podijelili su Bošnjake Sandžaka. Godinama su tenzije rasle. Bilo je teških incidenata, krvavih glava. Sandžačke političke vođe mogle su šta hoće dok narod ne odluči drugačije. I odlučio je. Bošnjaci Sandžaka shvatili da im je, kao nikada prije, potrebno jedinstvo, da moraju imati zajednički cilj i da jedni drugima ne mogu i ne smiju biti neprijatelji. Jedinstvo i odlučnost pokazali na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće Srbije. Srbija je dobila legitimne bošnjačke predstavnike sa kojima će razgovarati, a Bošnjaci jedinstvo i snagu. Još da podijeljenu islamsku zajednicu ujedine i stave pod jedan krov. Iz Novog Pazara, Dejan Kožul. Ovako se prije 4 godine slavilo na ulicama Novog Pazara. Napravimo lijepu atmosferu, da formiramo vijeće i da poručimo Vučiću da nikad ne može dobiti vijeće. A ovako, ovih dana. Ja hoću da zaista od srca kažem nekoliko stvari, jer sam nekako molio Allaha Đelešanuhu da dođe ovaj trenutak da se mi izmerimo, jer sam cijelo život trpeo da je moja stranka stranka koja se prodala beogradskom režimu, da smo mi srbofili, da smo mi ljudi koji nemaju bošnjaštvo u sebi. Dao Allah Đelešanuhu da se izmerimo i da po prvi put mi uzmemo učešće, da vidimo zapravo da li smo mi legitimni Bošnjaci ili nismo. Dragi prijatelji, pobedili smo! Pobedili smo! Ima jedan trenutak u političkom životu bošnjačkih partija kad su svi bili dio vlasti koju personifikuje Aleksandar Vučić. Pod svi mislimo na stranku pomirenja i pravde Rahmetli Muamera Zukorlića, Sandžačku demokratsku partiju Rasima Ljajića kao i stranku demokratske akcije Sulejmana Ugljanina. Ali kratko je to trajalo, a iz kombinacije je ispala SDA. Zato su njima izbori za Bošnjačko nacionalno vijeće više od izbora za nacionalno vijeće. Kako prije 4 godine, tako i sad.
Ipak, rezultat kaže da su tek treći na listi. To ih međutim ne isključuje iz kombinacije za novi ulazak u vijeće, kao ni prethodne nabrojane, a interesa ima raznih. Otkako postoje izbori za Bošnjačko nacionalno vijeće, ovi su prvi izbori u istoriji Sandžaka koji su relaksirani. Ovo su prvi izbori bez tenzija, bez maltretiranja, bilo je perioda kada su se događala i ubistva u izbornim radnjama. Ovo je jako relaksirana izborna kampanja. To je jako važno. E sad, u toj relaksiranoj izbornoj kampanji vi ćete da čujete glasove različitih političkih aktera o tome da postoje provučićevske liste na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće. To uglavnom dolazi iz redova stranke Demokratske akcije Sandžaka, koja i Ljajićevu i listu koju predvodi prva krvna linija gospodin Useme Zukorić, da su to provučićevske liste. Ja mislim zaista da to nije, da to nije tačno. Ja o Aleksandru Vučiću imam sve najgore. Bio sam zajedno sa njim 8 godina, malte ne, u istim poslaničkim klupama. Ali opet vam kažem, nije bitan tamo ni Aleksandar Vučić, ni Zoran Đinđić. Ja vam opet skrećem pažnju na jedan raritet. Da smo mi, kao Bošnjaci u Srbiji, najveći korpus svojih prava ozakonili u vrijeme Vojislava Koštunice. To mnogima danas nije jasno, pravo vam kaže čak ni meni u nekim momentima, ali ključna poenta je da, dakle, i Bošnjačko nacionalno vijeće i naši ljudi koji uđu u vladu kao državni sekretari, ministri, poslanici u Narodnoj skupštini, da su dužni i obavezni da sarađuju sa vladom u Beogradu. Mislim da je pogrešna strana istorije ono što radi Aleksandar Vučić, ali to nije razlog da mi i kao vijeće, i kao poslanici, i kao ministri, i kao predstavnici Bošnjačkog nacionalne zajednice sarađujemo sa Beogradom. To je definitivno potpuno jasno. Onaj ko to ne shvata ili bojkotuje, a upotrebljava teške riječi koje slušamo ovih dana, a onda bojkotujemo ulazak u vladu, ja mislim da je to potpuno jedna promašena populistička priča. Znači, pre možemo da pričamo o proturskom Bošnjačkom nacionalnom vijeću, mnogo manje o provučićevom Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Turski faktor u Sandžaku zapravo ima svog favorita i nije tajna da je stranka Demokratske akcije Sandžaka i dr. Sulejman Ugljanin i cela ta njegova struktura jesu favorit turskog faktora i jeste činjenica da je turski faktor zainteresovan da u nekom budućem Bošnjačkom nacionalnom vijeću čije ćemo rezultate znati već sutra, ne bude tako izopštena stranka Demokratske akcije Sandžaka. Svi ističu da je ova kampanja, baš kao izbori, protekla u nikad mirnijoj atmosferi, a kao razlog navode da su Bošnjaci Sandžaka konačno sazreli. Suština da smo mi Bošnjaci u Sandžaku 2022. godine postali zreli kao Bošnjačka nacionalna zajednica. To zaista jeste i to je za svaku pohvalu i to je negde možda i pokazalo činjenicu da smo možda mi kao Bošnjaci postali negde zreli u tom nekakvom političkom smislu. Meni je više delovalo kao da je to možda i nekakav uticaj Beograda koji nekako sa strane sugeriše ovdašnjim političkim partijama da je došlo vreme da se polako spušta lopta i da je došlo vreme da se polako sve političke opcije približavaju jedna drugoj. Neka manje, neka više, ali da tu negde prave to nekakvo jedinstvo. Sve kombinatorike su moguće, ali u svakoj se moraju prevazići ne toliko ideološke razlike, koliko međusobne teške riječi kojih je bilo i u postizbornoj noći. I dalje jedna stranka robi narod ovdje u Pazaru, kontrolišući 6.000 radnih mjesta, preko 50 direktorskih pozicija. I pored svega toga, što oni to posjeduju i u Prijepolju i u drugim mjestima u Sandžaku, mi smo uspjeli da imamo prvo mjesto većinu glasova. Vidjet ćemo sa kim ćemo praviti tu većinu. Dobro smo pazili ko je šta govori o ovoj kampanji. Nijednu riječ nismo zaboravili. Mi nismo vreća za udaranje. Mi nismo vreća za udaranje. Ne možete u kampanji da nas udarate kao u džak,
a da onda nas zovete i da pravimo koaliciju. To vreme je više prošlo. Mi smo najjači, ali ćemo zato praviti veće sa onima koji poštuju principe koje mi postavimo. Inače, mi u tome ne učestvujemo. Mi smo pokazali da smo najjači. Mi smo pokazali da je ovo najjača stranka i tu više nikakve dileme nema. Osporavali su nas godinama, decenijama. Oni su ovakvi, oni su onakvi. E, sad je narod rekao šta ima da kaže, narod je glasao. Depolitizacija, depolitizacija, depolitizacija. To svi ističu. Ali da li se zaista može očekivati kad su po prvi put političke stranke baš vodile kampanju, da će do toga i doći? Da vam pravo kažem, ja kao novinar ne očekujem depolitizaciju Bošnjačkog nacionalnog vijeća, već očekujem da će politika više nego ikada biti prisutna u ovom nacionalnom organu, s obzirom da eto, imali smo nekakvu javnu kampanju i sad očekujem i nekakav javni uticaj svih političkih aktera u radu ovog nacionalnog organa. Po svemu sudeći slijedi nova era u radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Mada teško da bi baš mogli staviti ruku u vatru za tvrdnju da neće biti pretjerane politizacije, jer svuda je ima, pa tako i u ovom prilogu. Iz Novog Pazara za magazin Mrežu, Dejan Kožul. Mreža@federalna.ba adresa je na koju nam možete pisati. Budite sa nama i narednog utorka. Doviđenja!